Dragi moji monstrumi, pre nego što krenemo na video želim da vas zamolim da se subscribeujete na moj kanal, da lajkujete, komentarišete i podelite video. Vežite se, polećemo. Posle još jedne sezone bez osvojenog trofeja. Sramna uprava fudbalskog kluba Partizan tera po starom najavljuju da će oni da dovedu novog trenera, nova pojačanja i tako dalje. Pominju se različita imena Ilija Stolica, Saša Ilić, Vladimir Ivić i još nekoliko trenera početnika. Kao najozbiljniji kandidat figurira Slaviša Jokanović, da podsjetimo, on je bio u loži Zvezdinog stadiona na posljednjem večitom derbiju. Posle obavljenih razgovora sa proslavljenim stručnjakom, stvari se nisu pomakle sa početne tačke. Naime, Slaviša Jokanović je postavio 5 uslova koje bi uprava trebalo da ispuni da bi on seo na klupu fudbalskog kluba Partizan. Prvi uslov je da mu uprava obezbedi kakvu takvu regularnost takmičenja. Pošto je Jokanović dobro upoznat kako se sudi u našoj ligi i kome se nameštaju titule, znači, tražimo pošteno takmičenje. Drugi uslov je potpuna autonomija u radu. Naime, proslavljeni trener želi da autonomno formira stručni štab i da mu se niko ne meša u sastav tima. Znači, Slaviša Jokanović bi sam sastavio svoj tim pomoćnih trenera, kondicionih i tako dalje, a oni bi već prema situaciji odabrali igrače. Treći uslov je da sam bira igrače, zapravo da on bude i tim menadžer, da nema sportskog direktora koji će da mu dovodi igrače, nego da ih on sam bira iz omladinske škole i iz inostranstva. Tražimo autonomiju u radu. Četvrti uslov, da se iz kluba izbaci svi menadžerski dilovi, da se stopiraju svi dogovori sa menadžerima, da igrači imaju ugovore samo sa fudbalskim klubom Partizan. Peti uslov, plata. Fudbalski klub Partizan nema materijalnih sredstava da plati takvog trenera adekvatno. Dogovor bi bio da trener dobije premije od ulaska u Ligu šampiona, Ligu Evrope i od prodaje nekih igrača, što mislim da je pošteno. Dodatni šesti uslov je potpisivanje ugovora na 4 godine sa penalima, ukoliko trener bude smenjen. Pošteno. Dragi moji monstrumi, želim da vam se zahvalim što pratite moj kanal i gledate video zapise koje mi stvaramo. Zahvaljujem vam se na svakom lajku, dislajku i komentaru. Do sljedećeg susreta sa vama, doviđenja i ostajte mi zdravo i budite veseli.